Brza i tačna dijagnostika imperativ je u radu Kliničkog centra Vojvodine, čiji se Centar za laboratorijsku medicinu svrsta u rang najmodernijih ustanova kada je reč o laboratorijskoj dijagnostici. Stara laboratorija i klasičan model rada zamenjeni su najsavremenijim aparatima. Otvaranje ovakve laboratorije sa unapređenim sistemom rada u značajnoj meri povećava kvalitet rada i mogućnost obrade većeg broja uzoraka. U Kliničkom centru Vojvodine kao referentnoj ustanovi u pokrajini obrađeno je preko 2 miliona najsloženijih analiza, kako COVID, tako i non-COVID pacijenata iz cele Vojvodine. Pre pandemije njihova laboratorija je dnevno obrađivala i preko 1000 uzoraka. Kako navode u centru, automatizacija će dovesti do racionalizacije rada. Ovo je sistem u kome vi praktično sve analize možete da uradite u samo iz jednog uzorka krvi, znači iz jednog akutajnera, odnosno eprovete, za razliku od ranije, naši građani to znaju, kad smo morali da vadimo krv u 5-6 eproveta. Doktor Stošić navodi da je ovaj sistem rada omogućio i direktno informatičko povezivanje sa računarima lekara, koji u rekordnom roku imaju uvid u tražene rezultate pacijenata. Prednost ovog celog sistema je činjenica da mi ovde radimo u seriji. Dakle, vi kada prikupite jednu seriju i kada spustite u aparat, dakle, ceo postupak je završen onog momenta kada i poslednja eproveta je obrađena. Tad dobijemo spisak svih parametara. Slična laboratorija u našoj zemlji postoji još samo u Kliničkom centru Srbije, kaže dr. Stošić i ističe da je ponosan što se u njihovom centru radi i molekularna dijagnostika bez koje se savremena medicina ne može zamisliti.